Kako u manjoj sredini zaposliti više od 70 dugotrajno nezaposlenih žena srednje i starije radne dobi? Kako sanirati divlja odlagališta ili nabaviti modernu opremu za osnovnu školu, a sve to povlačeći novac iz europskih fondova za razvoj? Postoje posebna pravila koja treba upoznati. Što su to projekti, kako se pišu projekti, kako se vode projekti? Širenje takvih znanja i iskustava smisao su ciklusa festivala CloseUP, koji su tijekom ljeta održani u Slavonskom Brodu, Krapini, Dubrovniku, Splitu i Zagrebu. Naša ideja je da kroz priče ljudi koji su u tome bili uspješni, koji su se uhvatili ambiciozno tog poduhvata pisanja projekta, čujemo kako je njima bilo radeći na projektima. Ovi festivali smjeraju na obrazovanje i informiranje polaznika, ali i na poticanje njihove kreativnosti. Nakon radionica, polaznici su mogli pogledati 20 kratkih dokumentaraca o uspješnim primjerima koje su europski fondovi pristali financirati. Recimo, Dubrovačka udruga Deša dobila je 127.000 eura za jednogodišnji projekt osposobljavanja dugotrajno nezaposlenih žena za samozapošljavanje ili pronalazak novog posla. Mi smo organizirali radionice jezika, kompjuterske radionice i radionice izrade tradicionalnih suvenira. Prezadovoljni smo rezultatima i to je premašilo naša očekivanja. Naime, zaposlilo se 68 žena, a samo zaposlilo se 9 žena, s time da se sveukupno je 233 žene prošlo edukaciju u poduzetništvu. I u toj formi se nadamo da će publika prepoznati kako je voditi projekte i zašto je zapravo prekrasno osmisliti neku ideju, provesti ju i osjećati se da imate rezultate i da ste nešto napravili za sebe, svoju organizaciju, svoju zajednicu. Bila sam na više takvih radionica u životu. Ova mi se svidjela zato što je bila vrlo konkretna, tako da smo dobili vrlo jasne upute i imali smo priliku oprobati se u vrlo konkretnim pitanjima. Filmove o inspirativnim projektima trebalo bi do kraja akcije pogledati oko 500 ljudi. Zainteresirani koji su propustili ove festivale, od četvrtka će sve filmove moći pogledati preko interneta, na YouTube stranici festivala CloseUP.